Jusića po samom izgledu, a evo dolazi nam Dikonja i Emira Jusića. Posle para idemo golu Dane Kurtaljevića i brzi braći Bajramoviće. Riješi. Hari Pavića. Evo ti kamere. Drži šta. Sad će odmah čijem. Ma dobro. I prošlo je druženje koje je ovdje bilo, bilo je dosta dobri borbi, dosta je lijepi utisaka, vlasnici Bikovodača bili su zadovoljni i mi kao publika. A što se tiče današnjih sponzora od ovih momaka, od Mirce i Emira, koji su potpomogli ovo današnje druženje, ja ću i pročitati i zahvaliti se u ime organizatora i u moje ime. Jusić Refike, Jusić Elvise, Jusić Edine, Bender Edise, Seferović Sead, Draganović Mersade, Pobrić Emir, Ikeljić Sanel, Ikeljić Iso, Demir Botonjić, Habire Kardašević, Pobrić Ale Alca, tako je ovdje napisano. Vi koji pristižete, ovo je prva borba, prvi par Dikonja, Emira, Jusića i Ruško Čevada Nezića pokazuju da su dobri Bikovi bodači mlade nade za naredne godine. A za sljedeću borbu još jednom golu Dade Kurtaljevića i brzi braće Bajramoviće. Našem koridašu Ali Šepiću želimo sretno zdravljenje. Našim snimateljima, pratiteljima ovih manifestacija, ugodno gledanje, snimanje, bilježenje i reklamiranje za naredne. Tu je sa nama i Narodni portal, Četiri rudara, grupa. Ekipa Narodnog portala Hamo Hajrić i Namik Turić. Stigli ste. Jezda je najdraža pobjeda, ali vlasnicima Bikovodača nekada i milo i drago kada nagradimo aplausom ovu borbu. Zaslužuje ova borba aplaus publiko. Zaslužuje, tako je. Evo i vlasnici zadovoljni i mi ovom prvom borbom, prvim parom. A evo doći će do izmjene za drugu borbu, drugi par. Aldin Garibović sa svojim Brizanom i Armijini Fikre sa svojim Paunom.
Treći par će biti Bikovi Badači, ode Ajdina Selmana Medonja i ode Halilovića Bizon. Četvrti par, Harim Pajić sa svojim Mesijem i Safet Avdić sa svojim Golubom. Peti par, rekao sam, braća Hadžić sa Vihorom i Rundo, braće Mehmedović. I šesti par, Muamer Ikelj sa Kukanom i Svilonja Sanela Selmana. To je redosled ovih šest borbi prvog kruga. Pokazali da su dobri borci, da
Naredne godine ćemo ih gledati sigurno u arenama Bike Dikonja Emira Jusića i Ruško Čevada Nezića. Neka budu pripremni Aldin Garivović sa svojim Brizanome, Armin i Fikret sa svojim Paunom. Hajde,